U vremenu globalne blokade transporta sirovina i proizvoda uzrokovanih pandemijom, prostor poput Tuzlanskog kantona vidi svoju šansu za privlačenje investicija najjače ekonomije Evrope i Njemačke. Kao najmnogoljudniji kanton pun kvalificirane radne snage, ali i najznačajniji rudarsko-industrijski bazen u kome posluje 22.000 poslovnih subjekata, 11.500 obrta, Tuzlanski kanton prirodno se nametnuo kao mjesto današnjeg regionalnog poslovnog susreta. Predstavnici kantonalne vlade, predvođeni premijerom Kadrijom Hodžićem, ovom su prilikom predstavili i ostale razloge za investiranje na ovom prostoru. U pitanju su, recimo, duga industrijska tradicija, zatim konkurentna radna snaga, onda povedan geostrateški, odnosno saobraćajni položaj i solidno razvijena politička infrastruktura. Jedna od naših prednosti je zapravo što već imamo snažne veze sa njemačkom privredom. Dakle, naši 70% ova izvoza je zapravo vezano za eurotržišta, gdje je zapravo Njemačka jako prisutna. I to načito u 4-5 industrijskih grana. Dakle, u pitanju su metaloprerađivačka, ne znam, pa onda drvoprerađivačka, pa onda hemijska, onda, dakle, prehrambena ova industrija i plastika. Njemačka se već pokazala kao najbolji partner BH privredi, predstavljajući okosnicu izvoza. Ipak njihovi investitori su mišljenja da naša zemlja nije u dovoljnoj mjeri iskoristila potencijal direktnih stranih investicija kao što to čine susjedne zemlje, prvenstveno Srbija. Nama je s jedne strane interes i cilj da povežemo naše kompanije sa njemačkim partnerima i da pružimo njima šansu da svoje proizvode i svoje usluge nude na njemačko tržište, a iz druge strane želimo da pokažemo mogućnosti njemačkim kompanijama da kao jedan kanton kao što je Tuzla da nađu koristi i šanse da ovdje direktno investiraju i da na taj način zapošljavaju ljude. Okosnicu privrednog razvoja, osim većih izvozno orijentiranih kompanija, čine mala i srednja preduzeća. Prema njima su sa svojim uslugama orijentirane i neke banke kako bi im pomogli u realizaciji zacrtanih poslovnih ideja. Poznato je da mala i srednja preduzeća čine obično preko 90% svih privrednih subjekata u jednoj ekonomiji. Da proizvode preko 50% ukupnog nacionalnog dohotka, znači ono što se proizvede, to proizvedu mala i srednja preduzeća. I obično upošljavaju 50 do 60% svih zaposlenih u ekonomiji. Iz tog razloga je jako bitno da razgovaramo u jednom ovakvom skupu, vlada, privredne komore, najvećih evropskih tržišta i mi banke kao financijeri. Jako nam je drago da ćemo danas sa privrednicima Tuzlanskog kantona razgovarati i otvoriti neke teme i zajedno sa našim prijateljima iz Njemačke privredne komore otvoriti neke teme i možda naći nove poslovne prilike i prilike za investiranje koje će donijeti dobro privrednicima, donijeti dobro naravno Tuzlanskom kantonu generalno, a BiH u jednom širem kontekstu. Namjera je da se sa umrežavanjem poslovnih subjekata van Bosne i Hercegovine osnaži protok ideja, tehnologije, menadžerskog znanja, a sve u cilju da se pospješi zaposlenost, rast i razvoj kantona, poručio je premijer Hodžić. Zapošljavanjem ljudi ovdje, mišljenja je Galijašević, spriječili bi se negativni trendovi migracija našeg stanovništva. Zbog toga je važno otvoriti vrata poslovanja njemačkim investitorima. Iako je pandemija promijenila poslovanje u cijelom svijetu, Tuzlanski kanton kao geografski dio Europe u tome vidi svoju šansu, poručeno je danas.